uprava policije, inspekcije i civilne zaštite. Trenutno stanje i vi kao mediji pratite i znate da je prilično teško. Želili smo da razmijenimo informacije sa čelnim ljudima kantona, dakle premijerima kantona. Sve smo im ukazali i rekli smo otprilike i identificirali neke probleme koje imamo. Prije svega u dostavi i ažuriranju svih podataka koji su potrebni, u ostvarivanju i proširivanju potrebnih kapaciteta i angažmana ljudstva koje je potrebno za borbu protiv COVID-a. Također, pozvali smo ih da prate provođenje mjera koje su donesene sa nivoa federacije uz preporuku da prate epidemiološku situaciju sa svojim kriznim stožerima i sa svojim zavodima za javno zdravlje na nivou kantona i da donesu dodatne mjere, naravno kad govorimo o nekim specifičnim situacijama. Već neki kantoni su donosili sami mjere, kanton Sarajevo o gradskom saobraćajnom prevozu, zatim oni su prvi išli u redukciju broja ljudi kod javnih okupljanja, odnosno unutar prostorija i izvan prostorija. Imamo kanton Goražde koji je zabranilo praktično upotrebu nargila. Dakle, određene mjere mogu da se donesu na nivou kantona, ali prije svega mislimo da je važno angažovanje svih, posebno inspekcija i ministarstva unutrašnjih poslova koji su najviše do sada djelovali nekako savjetodavno, ne želeći nijednu represiju da vrše, ne želeći da kažnjavaju, u svakom slučaju više savjetodavno i pokušavajući da promijene ljude na terenu, da više poštuju te mjere. Očigledno to nije dalo rezultate, stoga očekujemo u narednom periodu da se krene vrlo jasno prema onima koji krše, jer ti ljudi koji krše u stvari oni ugrožavaju cjelokupan sistem, ne samo funkcioniranja zdravstva i odgovora zdravstva, nego jednostavno cjelokupni ekonomski sistem, jer ćemo tako dobijati sve viši broj bolesni. I ono što je činjenica, najviše oboljelih je od 22 do 45 godina, otprilike to je onaj najveći broj kad gledamo procentualno koji oboli. Smrtnost je najveća u onim godinama iznad 55, ali imamo sve više građana, mladih naših građana koji umiru i jednostavno ne smijemo to dozvoliti. Svi moramo biti svjesni da je ovo ozbiljna stvar, da ovom izazovu nisu odgovorili ni najveći evropski zdravstveni sistemi. Nemojmo to nikad, molim vas, zaboraviti. To je jako važna poruka. Virus je opasan, cijeli svijet se bori. Ovo više nije kriza, jednostavno mi živimo sa tim virusom. I moramo se naučiti da živimo i moramo se naučiti da se štitimo, ali i da štitimo druge. Tako, to bi možda bila neka poruka optimistična da smo uspjeli da zajednički izanaliziramo cjelokupno stanje i da očekujemo veću koordinaciju i bolju analizu i bolje provođenje mjera, ali i nadzor nad tim mjerama.